Deci mai. Što si se nacrtao tamo? A da to nema šešeraki, no nema šešeraki. I onda sam se nacrtao. Nema mi Kude ti bokave? A on je zagovorio unuk i na gutu mi gi zagovorio unuk iz Nemačko. Kad ga osvojila na Nemačko, on ga gutazni razume, a ti ga je bedno na Nemački, a mi ti ga bedno na Srpski. Znaš, Bog ja ti ga bedno na Srpski, a on ti ga bedno na Nemački. Koga be? Ba je gute be! Ne vidite stranu tako da Ne voli me gute. Koji ti kažeš no? ne ništa. Da me zakopaš, te pušti zinter, će me gledat, Ideš, male, na YouTube. Ne, u pičku, ajde. Što ti se da čuka? Ajde, zebi, majke. Ovo ne sigam ja, ovo ja sad toga, ovo ne sigam ja. Ave, ne bi ga tu. Begaj. Ave, zebi.